Direktor kliničko-bolničkog centra Priština sa sedištem u Gračanici, Bratislav Lazić, je na konferenciji za medije kazao da je zadovoljan epidemiološkom situacijom u srpskim sredinama na Kosovu do ovog trenutka, pošto, kako kaže, još nema zaraženih. Taj koji bude došao do te neke faze koja je toliko intenzivna, da mora da se obezbedi podrška što se tiče i značajnih i medicinskih aparata i dodatnih procedura i dodatnih sistema lečenja i svega ostalog, takvi pacijenti će biti prebacivani u regionalni centar koji će biti određen, odnosno koji već postoje i formirane su na teritoriji Srbije. Na pitanje novinara da li je bilo testiranih u opštini Gračanica, Lazić je odgovorio. Nismo imali ni jednog testiranog i hvala Bogu nismo imali ni potrebe da ih testiramo u aktuelnom trenutku. Lazić je kazao da je još pre 15 dana formirana grupa kojoj su pristupili svi direktori zdravstvenih ustanova na Kosovu, koji učestvuju u pripremanju strategije i sprovođenju planiranih mera u smislu prevencije koronavirusa. U sklopu toga mi smo formirali 5 mobilnih timova koji funkcionišu na teritoriji centralnog Kosova i čiji je cilj da na telefonski poziv, a također smo formirali i jedinstveni telefonski broj na koji bi trebalo da se javljaju svi oni naši građani koji iz bilo kojih razloga sumnjaju, ali na osnovu osnovnih simptoma koji su objavljeni u medijima, da sumnjaju da su možda zaraženi virusom korona, i cilj je izlaska mobilnih timova i pregled u njihovim domovima iz razloga da se ti ljudi ne pojavljuju u zdravstvenim ustanovama. Objašnjavajući simptome virusa COVID-19, infektolog Boban Stolić je istakao da koronavirus napada donje respiratorne kanale i da na taj način može izazvati tešku upalu pluća, čak dovesti do otkazivanja pluća. Ipak nada se da takvih neće biti. Sve ove mere koje je do sada preduzela naša zemlja, koje preduzima naš zdravstveni sistem u smislu sprečavanja dalje širenja ove epidemije, ja se nadam da će dati rezultate. Stolić je dodao da ćemo evolucijom doći svi u dodir sa ovim virusom, ali da će se na taj način stvoriti kolektivni imunitet. Kaže da je bitno da se to desi tokom letnjih meseci. Ovaj virus, kada budemo došli u kontaktu tokom letnjih perioda, neće biti u stanju da izazove sve ove komplikacije koje izaziva sada. Predsednik opštine Gračanica Srđan Popović je kazao da su do sada dezinfikovane sve javne institucije. Govoreći o nedostatku maski, on je rekao da je lokalna samouprava nabavila određeni broj maski, rukavica i jedan respirator za bolnicu. Stupili smo u kontakt sa svim ljudima koji drže trgovine u našoj opštini. Za sada je situacija sa snabdevenošću dobra, s tim što smo napravili određene kontakte, ako zahvali nešto u prodavnicama, da brzo reagujemo, pre svega ako bude došlo do nestanka brašna i osnovnih životnih namirnica. Na prvoj konferenciji za novinare koju su zajedno organizovali predstavnici opštine Gračanica i zdravstvenih ustanova, bilo je moguće postaviti samo dva pitanja, dok su mnoga ostala nerazjašnjena, kao na primjer gde se nalaze izolacioni centri na teritoriji ove lokalne samouprave.